Dobar dan, ja sam Irina Damljanović i ovo je prvi deo priče o nervnom sistemu. Kako radi nervni sistem? Dakle, kada pričamo o nervnom sistemu, znamo da on za nas razmišlja, pamti, osjeća, da nas čula obaveštavaju o svemu što se dešava okolo nas, ali i onome što se dešava u našem telu i sve u svemu taj nervni sistem usklađuje sve ono što se događa u našem organizmu i priprema nas da reagujemo na ono što se dešava van. Ova slika je verovatno već svima poznata kao nešto što je prepoznatljivo kao deo nervnog sistema, a to predstavlja u stvari osnovnu jedinicu građe nervnog sistema, da se više onako školski izrazimo. To je jedna nervna ćelija koja je mnogim svojim nastavcima povezana sa ostalim nervnim ćelijima. Ovo ovde što svetli, to su u stvari nervni impulsi koji se kroz sve te nervne ćelije i njihove nastavke prenose. Dakle, osnovna jedinica građe nervnog sistema je neuron, odnosno nervna ćelija, neuron, nerve cell, i on ima glavni zadatak, a to je da provodi nervne impulse, nerve impulse. Oni uvek ulaze na istoj strani, kroz ove razgranate nastavke, znači tu da počinju. Onda imamo ovo telo neurona, koje ima jedro i sve ostale organele što ima svaka normalna ćelija. I ima ovaj dugački nastavak, nervno vlakno, koji se zoveš akson, odnosno nerve fiber, kroz koje nervni impuls zapravo izlazi iz te nervne ćelije i prenosi se dalje. Ovde može da bude jedna pauza i nagađanje koliko nervnih ćelija ima odrastao čovek, 100 milijardi, što je ovaj ovde broj. E sada da vidimo, evo jedne nervne ćelije sa svojim kratkim nastavcima razgranatim i ovim dugačkim nastavkom. I sad ćemo se zadržati na ovom mestu gde sad taj dugački nastavak stupa u kontakt, odnosno prenosi impuls sledećoj nervnoj ćeliji. I ako to uvećamo, imamo ovo ovde sliku i vidimo da u stvari taj nervni impuls, kada dođe do kraja ovog aksona, dovodi do toga da nervna ćelija proizvodi nekakve proteine koji se zovu neurotransmiteri i oni se izlučuju u ovaj ovde prostor i prelaze na sledeću nervnu ćeliju. Taj prostor u koji ulaze ti proteini, odnosno neurotransmiteri, naziva se sinapsa. Znači, sinapsa nije kontakt, nego je upravo prostor u kome dolazi do prenosa impulsa. Svaka nervna ćelija, u zavisnosti od perioda života, ima između 2000 i 15.000 sinapsi, odnosno ostvaruje 15.000 veza sa drugim nervnim ćelijama. I sada ako pomnožite onaj broj od 100 milijardi sa ovih 15.000, vidjet ćete koliko ogroman broj dobijate. Ja lično ne znam ni da ga pročitam. Ali to nije kraj. Nervne ćelije imaju još jedan štos, a to je mijelinski omotač, koji ovdje izgleda kao ove viršle na ovom aksonu. Tu zapravo su neki masni slojevi koji omogućavaju dve stvari. Pod jedan, da se impuls ne rasprši na sve strane, znači nekako ga usmeravaju, a i omogućavaju da taj impuls, odnosno ta struja, ide 60 puta brže, zato što onda ona ne ide duž celog ovog aksona, nego skače od jednog do drugog ovog mesta gde se vidi plavo, znači u stvari samo na ovim mestima gde ne postoji taj mijelinski omotač, što omogućava da naš nervni sistem radi još brže i efikasnije. E sada idemo na malo širu sliku, sad kad znamo kako radi jedna nervna ćelija, da vidimo kako to funkcioniše onako malo šire gleda. Uzmimo, na primjer, oko, koje je senzor, odnosno receptor. Ono prima nadržaj, stimulus, i to preko nekih posebnih nervnih ćelija, koji taj nadržaj u vidu impulsa prenose dalje, preko osjećajnog, jer je osjećaj, odnosno senzornog neurona, i sad sve to ide lepo na sledeće neurone u centrima u mozgu. Mozak obrađuje te podatke i donosi neku vrstu odluke o tome šta će da radi, odnosno kako će da reaguje. Tu odluku prenosi preko motornog, odnosno pokretačkog nerva. Pokretački, zato što on pokreće efektor. Efektor je ono što obavlja efekat celog tog dešavanja i to su najčešće mišići. Sad, to možda bude mišić, kao što je ovde prikazano, noge, pa da se cijelo telo pokrene, a možda bude i mišić samo očnog kapka koji će trepnuti u nekom trenutku. Centri u mozgu, onako udžbenički gledano, pripadaju centralnom nervnom sistemu, dok ovi razni nervi pripadaju perifernom nervnom sistemu, ali o tome više u drugom delu priče o nervnom sistemu. E, međutim, nekada je ovaj put strašno dugačak kada je u pitanju preživljavanja. Uzmimo, na primjer, da sam se slučajno naslonila na sto na kome stoji ekser, ne znajući naravno to, i ja refleksno, kažemo, povlačim
ruku osjetivši taj ubod. Šta se tu dešava? Takođe, osjećajni nerv oseti ubod, šalje informaciju, ali je to opasna situacija i da bi se taj put skratio, ona, ta informacija uopšte ne ide do mozga, nego se već u kičmenoj moždini donosi odluka da se brzo aktivira mišić i da se ta ruka povuče. Taj krug, znači osjećajni nerv, centar, pokretački nerv, zove se refleksni luk i on se aktivira u mnogim situacijama koje nas spasavaju gde nemamo vremena da mislimo o reakciji. Dakle, u ovom prvom delu priče o tome kako radi nervni sistem, znamo da je osnovna jedinica građa neuron koji stvara nervne impulse, kontaktira sa ostalim neuronima preko sinapsi i u tim sinaptičkim prostorima se luče neurotransmiteri i oni su u stvari takođe učestvuju u tom prenošenju impulsa. E sada, idući na onu veliku, veću sliku, idemo preko receptora, osjećajnog neurona, centra u mozgu, pokretačkog neurona, efektora, a kada imamo u pitanju refleks, onda je stvar skraćenja time što umjesto centra u mozgu imamo centre u kičmenoj moždini. I još preporuka da možete pogledati ove dve animacije vezano za nervni sistem.